U svakom slučaju očekujemo neizvesnu utakmicu gde su sva tri znaka moguća. Neko Pazarci u svetlo plavoj kombinaciji, sa druge strane ekipa izlučena u beloj opremi. Očekujemo jedno nadigravanje. Peti minut utakmice. Pokušavaju Pazarci da nametnu svoj stil igre, da od starta krenu ofanzivno kad golu rivala. Adem Ljajić ispred njega je dosta igrača bele opreme. Ponovo centar šut sa desni boka. Bojak je kuće centar šut. Energija sa tribina. Jedan od aduta ekipe Novog Pazara. Čirković. Čirković takođe pod pritiskom. Međutim, ponudio se ovde Pejović i ovako napad svoje ekipe. Evo Kosmanovića. Kosmanović, dobar potez, raspoložen za igru na početku ove sezone. Mladi Kosmanović, sada Pejović, dobra lopta. Evo naleta koji obećava Ćirić. Ćirić i dalje. Sve dobro radio mladi prvotimac Lučanaca. Prijema, pa onda se izborio za poziciju. Otišao Isuviš ulevo. Ovo je njegova druga sezona u Pazaru. Prošla sezona, 21 utakmica, jedan gol i jedna asistencija. Reši sada gosti, tačnije Pejović i sada nalet preko Ljajića. Evo mi Tuljekića, šansa je za Novi Pazar i na kraju da vidimo. Lopta u rukama Saše Stamenkovića, Ljajić za Tuljekića, Cvetinović i Nikola Reković. Na kraju ova niče lopta pripada, da vidimo kome, Stamenkoviću. Mitulikić je krenuo na golmana Lučanske Mladosti, a onda ide lopta za Lekovića. Leković šalje dubinsku loptu za Krsmanovića. Šanse za Lučance. Krsmanović, velika šansa i gol. Prva prava šansa na utakmici. Lopta je u mreži. Lučanska Mladost stiče prednost golom mladog Krsmanovića. Dresu Lučanske Mladosti, mladog napadača gostujućeg tima. Bačkulja, greška, onda Krsmanović postiže drugi gol u dresu svoje ekipe. Nesporazum tačnije Mršića i Bačkulje. Na kraju sve to na pravi način koristi Krsmanović i na kraju lopta u mreži. Dakle, 1-0 za Lučance. Drugi gol ove sezone, Ognjena Krsmanovića, 19-godišnjeg prvotimca. Svake godine ovaj tim izbacuje po jednog tinejdžera. Dobro znamo kako su afirmaciju stekli u dresu ovog kluba i Đorđe Gordić, Jojić, još neki klinci, a na dobrom putu je da to učini i mladi Krsmanović. Biće ovo, da vidimo, penal. Biće penal, pokazuje David Matić. Bojat pas u dubinu za Mesarovića, start Stamenkovića. Dakle, start Stamenković, ali bez kontakta sa Mesarovićem, on je pao. U nastavku akcije je šutirao kod golu Lučanaca, nije bio precizan i mislim da ovdje nema govora o penalu. Ali da sačekamo odluku Davida Matića. Treći minut utakmice u Novom Pazaru. Matić pokazuje da nema penala u ovoj situaciji. Ispravna odluka je, biće žuti karton za Mesarovića zbog pokušaja da iscenira najstrožu kaznu. Evo Pejovića, dobar pas Ćirić, duel 1-1. Ćirić se namešta, dobar pokušaj, ali Mršić interveniše. Tumbasević i dalje. Odgurnuo ga Mršić, lako rešio tu situaciju i sada Mesarović, dobar pas u prostor, ide tamo Adešina, međutim Joksimović zaustavlja ovaj nalet. Adešina neoprezan, Joksimović bolji u tom duelu. Zličić, Ljajić, još jedan dobar potez Adema Ljajića, prati ga ovde Tumbasević. Ljajić sa distanci, ali ide lopta van okvira gola. Pa onda pas za Mesarovića, centar šut, ali Čirković dobar u skoku. Žunić, dobar pas od Kosmanovića. Kosmanović traži podršku saigrača. Žunić i dalje, dobar nalet Lučanaca. Kosmanović i dalje, šansa je i brani Pajović.
Žulić se ubacio prostor, šutirao, Pajović intervenisao, onda sjajna varka Krsmanovića, Mršić, Ljajić, Ljajić i Pejović, ovaj drugi izlazi kao pobjednik iz tog duela, nosi loptu iskusni vezista gostujećeg tima, i dodaje se ovdje Krsmanović, ubacuje se u prostor Andrić, šansa je za Lučansku Mladost, Andrić je otišao udesno, pa onda povratna lopta za Uroša Ljubomirca, koji je na letom listu, ali nije uputio adekvatan šut ka golu rivala, odlazi ta lopta golaut, ali jedna dobra kontra, obećavajući napad, gužva sada u šesnaestercu gostujućeg tima, dobro nabačena lopta, ali dobro skaču i gosti, Adem Ljajić ponovo do Živojinovića, još jedan centar šut na drugu stranu, pokušaj Mršića, evo šanse i brani Stamenković, najbolja prilika za Pazarce, ali na kraju Stamenković još jednom na visini zadatka, Ljajić, pa onda Živojinović traži prostor za centar šut, Živojinović i Čirković u duelu, novi dobar centar šut, dobar skok Adešine, i dalje traje opasnost, i na kraju da vidimo, bit će golaut, a da vidimo tu reakciju Saše Stamenkovića, intervenisao čuvar mreže Lučanske Mladosti, ponovo dobar centar šut Živojinovića sa boka, sjajno je tamo skočio Zličić, Zličić, pa onda Lakićević, evo Živojinovića, on je Andrić u duelu, Živojinović, novi dobar centar šut, evo gužve, Adešina, ali slabo za Sašu Stamenkovića. Bio je, imao je vremena i da prihvati, da se namesti, ali i vidjet ćemo šta će učiniti iskusna ekipa u nastavku ovog šampionata uz Sparti Neđera. Krsmanović se ozbiljno nameće, drugi gol ove sezone. Tumbasević sa distance, pokušao je kapitena Lučanaca, ali pored gola. I sada kreće jedan od posljednjih napada Novog Pazara. Zličić također šalje drugu loptu, preskaču u sredinu terena Pazarci u finišu meča. Adešina, evo Ljajića, Ljajić i Andrić, i dalje Ljajić, Adem Ljajić, namješta se Ljajić, povratna lopta, Zličić sa distance i brani Stamenković. Za Sašu Stamenkovića, koji je ovom paradom ulepšao sjajan šut sa distance. Sekundi dele goste od velike pobjede na ovom teškom gostovanju. Ističe 95. minut. Stamenković kraj lopte. Čeka se i znak sudije Matića. Upravo tako, kraj utakmice u Novom Pazaru. Novi Pazar, Lučanska Mladost 0-1, golom Krsmanovića u 29. minutu meča.